Pratite vesti radio televizije Mlava. Narodna biblioteka Đura Jakšić je u ponedjeljak 10. septembra 2018. godine povodom Međunarodnog dana pismenosti organizovala izložbu ilustracija Bojana Jokanovića. 1965. godine UNESCO je 8. septembar proglasio Međunarodnim danom pismenosti. Njegov cilj je da se istakne važnost pismenosti celokupnog društva, a i pojedinca. Također da se iskoreni nepismenost. Vesti. Udruženje Invalida rada poziva građane na tribinu nasilje nad starijim ženama, prepoznavanje, prevencija i značaj reagovanja. Tribina će biti održana u sali Doma penzionera i Udruženja Invalida rada u ulici 8. oktobra broj 6 u petak 14. septembra u vremenu od 11 do 12 časova. Vesti. Od 6. do 9. septembra u Sarajevu je održano prvenstvo Balkana u rvanju. Rvački klub Zmajevi iz Petrovca na Mlavi se predstavio sa 3 člana reprezentacije Srbije. Veliki uspjeh je ostvario Uroš Rajić, osvojivši bronzanu medalju. Na takmičenju su učestvovali i Miljan Rajić i Anđela Vasiljević, koja je zauzela 4. mesto u svojoj kategoriji. Ovaj istorijski sportski uspjeh Petrovca na Mlavi iz oblasti olimpijskih sportova otpratili smo i prilikom samog dolaska tima Rvačkog kluba Zmajevi u Petrovac na Mlavi u kasnim satima nedjelje 9. septembra. Bila je teška konkurencija, bile su sve zemlje Balkana, imao sam 5 mečeva. U kategoriji su bili 2 reprezentativca iz Hrvatske, 2 reprezentativca Bugarske i 1 reprezentativac Turske. Ja sam se izborio za 3. mjesto pobedivši Hrvata i 2 reprezentativca Bugarske. Vesti. U Šetonju je u nedjelju 9. septembra po prvi put održan stonoteniski turnir pod nazivom Šetonje Open. Turnir je organizovala mesna zajednica Šetonje i teniski klub Šetonje pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Petrovac na Mlavi. Učešće je uzelo 32 takmičara u singlu i 12 parova u dublu. Šetonje je dugi niz godina bio centar stonog tenisa, pa je jedno vreme napravio se prekid, pauza i evo sada su se pojavili neki novi ljudi sa idejom da se pre svega obnovi stoni tenis u Šetonju, formiran je stonoteniserski klub koji uspešno se takmiči i evo to su ljudi koji stoje pored mene. Oni su dali ideju, mesna zajednica Šetonje i druge organizacije u Šetonju kao i Skupština opštine prihvatila je da pomogne organizaciju jednog ovakvog turnira, jer kao što reče jedan od naših gosti ovde, šteta bi bila da jedan ovako lep objekat kao što je sala Doma kulture u Šetonju da se ne iskoristi za ovakva takmičenja. Vesti. Deveti memorijalni turnir u rukometu za žene Dragana Stojanović Loki održan je u sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu na Mlavi u subotu 8. septembra. Učešće je pored domaćina ženskog rukometnog kluba Sloga uzelo još 3 ekipe iz Kučeva, Požarevca i Bora. Pa šta god da kažemo, mi koji smo je poznavali imali smo sreću da je znamo, možemo samo da kažemo izvanredan čovjek, izvanredan sportista, izvanredan prijatelj. Loki je te godine bila proglašena za najboljeg sportistu opštine Petrovac, to samo po sebi govori. Bila je kapiten tima, bila je krilo, neuhvatljivo. Ja mislim da ne smem da tvrdim da je čak bila i najbolji strelac u toj godini. Znači, sve što je moglo da se poželi da imaš takvog igrača u timu i čoveka je bila Loki. Vesti. Četvrto kolo donelo je kvalitetan fudbal i opravdalo zaključak mnogih stručnjaka da se u Srpskoj ligi Zapad igra najkvalitetniji i najneizvesniji fudbal. Slabih ekipa nema. Ujednačenost ih krasi, pa takozvani favoriti često budu poraženi. U četvrtom kolu postignuto je 19 golova, a najviše ih je bilo u Ljubiću, gde je Loznica deklarisala polet sa 2-4. Primorala ga da ostane na začelju, bez bodova. Domaći su zabeležili 3, gosti 1 pobedu, dok su 4 susreta završeni podelom bodova, od kojih 2 bez golova. Klubovi iz Braničeva, Sloga 33 i Mladi radnik, bili su uspešni. Podunavsko-šumadijska zona. Proteklo treće kolo proteklo je u veoma dobroj efikasnosti. Sreci su postigli 29 golova,
Najviše ih je bilo u Ralji, gde su strelci borca 1932 čak 7 puta savladali golmana Homoljca. Domaće ekipe su ostvarile 4 pobjede, gosti 2, dok je Zvižd izvukao bod u Darosavi. Klubovi iz Braničeva su zabeležili 3 pobjede, Rabrovčani su savladali Petar Dobrnjac, Stamnički Rudar mladog borca, a Gradištanci su slavili u Topoli, savladaši Karađorđa. Kučevački Zvižd uspio da se iz Darosave vrati sa osvojenim bodom. U nedelju 9. septembra odigrana je utakmica 3. kola Podunavsko-Šumadijske zone između fudbalskog kluba Rudar iz Stamnice i fudbalskog kluba Mladi borac iz Velikog Orašja. U ovom susretu slavio je Rudar rezultatom 3:2. Što u prvom poluvremenu smo apsolutno dominirali da vodimo 3 razlike, mi dolazimo u situaciju da je 0-1, šok. Zatim ponovo smo počeli u drugom problemu ofanzivno, međutim 0-2, ja zaista ne mogu ništa da zamerim mojim momcima, fantastična borba, upornost, kao što ste sami vidjeli na 0-2 nismo stali, igrali smo i dalje, imali smo 3 izmene koje su ovom putu urodile plodom, znači brzo smo dali taj za 2-1, 2-2, 3-2, zadnji minut. Ekipa borca iz Raš izuzetno kvalitetna sa igračima koji su igrali Srpsku ligu koju ja jako dobro poznajem. Bolje smo se snašli, mnogo je teško bilo danas. Ja iz sveg srca čestitam fudbalerima Stamnice koji su danas izgarali na terenu, dali svoj maksimum i nisu se predavali na 0-2. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.